Opština Paraćin poslednjih godina uspešno sprovodi projekte koje finansira Evropska unija. Pre nekoliko dana započet je projekat unapređenja poslovne infrastrukture industrijske zone Zmič u Paraćinu, koji Evropska unija preko programa EU-PRO finansira sa oko 300.000 evra. U opštini Paraćin se kroz EU-PRO program realizuju projekti u vrednosti od oko 630.000 evra, tako da pored opremanja industrijske zone, Evropska unija podržava unapređenje geografskog informacionog sistema, ali i lokalne preduzetnike da poboljšaju svoju konkurentnost i poslovanje. U toku je realizacija još nekoliko projekata koje finansira Evropska unija. Imamo i druge projekte koji se finansiraju međunarodnim sredstvima, kao što je recimo izgradnja sistema odbrane od poplava, zatim izgradnja, dakle, unapređenje sistema za vodosnadevanje opštine Paraćin i većeg broja seoskih mesnih zajednica. Očekuje se i projekat rekonstrukcije bolnice i doma zdravlja koji se također finansira državnim i međunarodnim sredstvima. Opština Paraćin priprema projektnu dokumentaciju. Biće rekonstrukcije i 6 osmorazrednih škola u gradu i selima i rekonstrukcije dogradnje centra za socijalni rad. Dakle, mnogo drugih sličnih projekata ovog trenutka se realizuje ili je, dakle, njihova realizacija neposredno, dakle, prestoji u narednih nekoliko meseci u našoj opštini. Predsednik opštine Paraćin kaže da je trenutno glavni problem nedostatak radnika u opštinskim službama koji bi ispratili sve konkurse, obradili dokumentaciju i pratili realizaciju projekata. Opština Paraćin ima 25% manje radnika u javnim službama od onoga što zakon propisuje kao maksimalni broj. Ne dobijamo saglasnosti za zapošljavanje, dakle, novih radnika, a neophodno je da ti ljudi budu zaposleni, dakle, da budu na stalnom radu u opštinskim službama, da bi imali pravo potpisivanja dokumentacije koja je neophodna za realizaciju ovih projekata, i to je zaista, dakle, veliki, veliki problem ovog trenutka. Upravo zbog toga, kaže Saša Paunović, pojedini projekti se ne realizuju predviđenom brzinom.